فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Nastavljamo za Allahovu pomoć da nastavljamo, znači, komentar tri načela, i trebali večeras da završimo onaj zadnji dio, završni dio, gdje je ostao onaj najbitniji vezan za kufr u taguta. Pa zato smo naslovili večerašnje predavanje da je govor o tagutu i njegovo razumijevanje. Prije toga nam je ostalo nekoliko rečenica koje trebamo pročitati i lagani komentar dati na njih, jer se inače detaljnije obrađuju u drugim akidijskim knjigama. A na samom početku, vezano za to guta, želim da nas malo, eto, uvedem u temu, da nas zagrijem, a to je da ono što uglavnom mi smo slušali i znamo, opće poznata stvar, da je prvo što je Allah dželešanu naredio svojim robovima, a to je iman u Allaha, vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, i kufr bi tagut, i da čine kufr u taguta. I da vas poznati kuranski ajeti koji govori u tom kontekstu: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولَ أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo svakoj skupini na ljudi poslali poslanika da obožavaju Allaha, da mu ispoljavaju ibadet, وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, i da se klone taguta. I što se razumije iz ovog ajeta i drugi hajta, da je Allah subhanahu wa ta'ala obavezao muslimane da imaju iman u njega i da imaju kufr u taguta. To je potvrđeno također ono u kuranskom ajetu suri Bekale: laj kraje fid din, nema prisile u vjeri, koji govori također, koji govori, spominje, znači, vjerovanje u Allaha, odnosno kufru taguta i vjerovanje u Allaha dželešanuhu, gdje se spominju na jednom mjestu, znači jedno do drugo. I takvi ajete ima puno. Također hadisa ima u tom kontekstu, kao što je hadis koji bilježi muslim u svome sahihu od Tareka ibn Šejma, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: men kale la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillah. Kaže, ko izgovori la ilaha illallah i učini kufr u ono što se obožava mimo Allaha dželešanuhu, faqad harrama maluhu wa damuhu wa hisabuhu 'ala Allah. Kaže, zabranjeno je njegov imetak, njegova krv, a račun će polagati kod Allaha dželešanuhu. Iz ovog se razumije, znači, da musliman mora da ima dvije stvari, a to je iman u Allaha dželešanuhu, ili kako u hadisu da izgovori la ilaha illallah, i da ima kufr u taguta, i da je to sastavni dio ove vjere. Naravno, po ovom pitanju mi dobro znamo da ima veliki džehl i neznanje među muslimanima, jer ne izučavaju i ne čitaju i skraćuju svoje poznavanje vjere na neke opće podatke, a zapostavljaju ovu bitnu stvar koju treba naučiti. Međutim, ovdje imamo jedan veliki problem. Evo, ja ću ga ovako pokušati da ga slikovito vama dočaram. Evo, recimo, ja ću početi od svojih roditelja. Moj otac i majka, koji su i prije rata bili u vjeri i klanjali i postili. I evo, baš ovih dana ja njih pitam: šta je to tagut? Kaže moj babo: ja, meni to poznat, kad čuo sam to, poznato mi je nešto. A mama se zeza, kaže: jel to se jede? Ne znaju mi roditelji šta je tagut. Rekao: babo, jesi ti učinio kufr u taguta? Kaže: drago, znam da nešto ima tu. A ne kontante, kaže. Uglavnom, ne znaju.
E sad ja vas pitam, a sad kad vas pitam, vjerojatno od vas svi imate roditelje, tako, vjerojatno koji su u vjeri. Mnogi od vas imaju roditelje koji su u vjeri. I kad bi pitali, a pitajte kad uđete kući, jesu učinili kufru u taguta. I vjerojatno ću vidjeti da ne znam šta je taguta, kamo je kufru taguta i kako se to radi. E sad ja se ja pitan, jesu oni muslimani ili nisu muslimani? Jel im se, pusti i objasni, šta su do sad bili? Jesu bili muslimani ili nisu bili muslimani? Jel im se potvrđio islam, ne potvrđio? Kako se potvrđio? Ovdje kaže da moraš imati i kufru taguta. Ome jekfur bi tagut va yumin billah. Ko učini kufru taguta i vjeruje Allah. Moraš dvoje ispuniti. On ne pojma šta je tagut. Kako to? Kakav iman? Gdje ime asl dina, što bi anamoni rekli? Gdje ime temelj vjeri? Gdje je kufru taguta? Živi 40-50 godina u vjeri, 70 godina u vjeri, nemaj pojma šta je kufru taguta. Ako nemaj pojma, znači nisi ga ni uradio, tako? Logično. Ili možda jesu. Zar nije neobična stvar? Ako ćemo ići tom logikom, znači nema ovo sve, ovi, da li je sve to, sve sto čafir. Pa šta oni znaju šta je kufr taguta? Ko je to pričao i prije rata, kakav kufr taguta? Tagut se prevodi kod nas, besnik kod prevoz, gdje je šeitan, uglavnom. Prevodi tagut u Kur'anu da je šeitan, jest jedan od taguta je šeitan, ima sumnji. Što vam ovo spominjem? Znači da ovdje se lome koplja po pitanju razumijevanja taguta. Ovdje ako pogrešno razumijemo, ićemo ovom logikom, sa što sam ja pričao. Znači ljudi ne znaju šta je kufr taguta, niti su ga učinili. To govorimo onako uopćeno da su učinili trgu, a kamoli da su oni tam protekvili, tam pola arapskog svijeta, vladara i ostali taguta. Ili odavde, ili po Turskoj, da potpune svoj iman. Znači, to je to upitna totalno, znači pa pravo se poljuljaj temelje ovdje. Nešto nije u redu razumijevanja ovog. E, to je bitna stvar o kojoj ćemo mi govoriti večeras. Kako razumije tu stvar? Šta to znači kufru taguta i šta ćemo s ovim našim muslimanima, običnim muslimanima koji, mi kontamo da smo muslimani, klanjamo dženazu, tetiram kao muslimane, a oni uglavnom ne znaju šta je kufru taguta, niti ga čini onako kako evo mi sad govorimo ovdje. Bar poznavanje tog termina, te terminologije. Ovo je jako bitna i osjetljiva stvar. I zato imamo onu drugu stranu koja dođe, koji tvrde za nas i čak zadaje naš, kad nijem čini, kažu uopšte, fali mu asl dina, koji je asl dina, fali, znači asl znači temelj, temelj dina, jer koji, kaže, kufru taguta nije uradio. Ali on se ošto malo dalje, kao nis protekvirio sve oni koga treba protekviriti od vladara i tako dalje. Zato ću večeras, kad sam priđemo ovaj uvodni dio, vraćamo se na razumijevanje tog spoja između toga kako čovjek može biti vjernik da ispuni šest imanskih šartova koji mi učimo amentu bilah, ono što učimo u mektebima, jel tako, amentu bilah, žena kad se uda i ona kod hođe mora proučiti da bi hođa vjenčio, mora amentu bilah proučiti. Vi to znate, to je tako bilo. Mora znati amentu bilah. I to je potvrđenje njen iman. I mi smo o tome govorili, jel tako, da bi čovjek bio vjernik mora ispuniti imanske šarte. Gdje je tu kufru taguta? Šta sad, onda ima tu neke kolizije. Jel treba i šest imanskih šartova i kufr taguta ili jedna upada, ulazi u drugo i kako to sad razumijete? Dobro, o tome ćemo govoriti, jako bitna stvar. I tu ako stvar ne razumijemo, onda ćemo imati ovo što imamo u praksi, ovo, jel? Da moraš protekvirit nekog. Dobro. Da krenemo ovdje redom. Znači, mi smo došli, prošli put, znači što smo radili, došli smo do zadnjeg, o akimadallahu lehu din, znači riječ je o trećem temelju, o poslaniku sallallahu alaihi veselem. I zadnji što smo spomenuli, znači da je Allah šanu potpunio sa vjerovjesnikom Muhammedu sallallahu alaihi veselem vjeru, pa smo spomenuli onaj ajet, poznati ajet suri Maide, treći ajet, ili on meknut lakom dinekom. A onda dalje, čini mi se da smo vjerojatno spomenuli u Adeli Lala Meutih, da je on umro, da je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa smo zbog toga spominjali ono slanje selama poslaniku i tako dalje. Jel tako, kečar? I do te smo došli. A onda dalje dolazi na wan nasu idha matu yub'athun. Kaže ljudi,
kada umru, kada umru, bit će proživljeni. Vodalidu qavluhu ta'ala, kaže dokaz za to su riječi uzvišenog, minha halaknakum, a fiha nu'idukum, a minha nuhriđukum ta'aratan uhra. Od nje smo vas stvorili i u nju ćemo vas vratiti i od nje ćemo vas ponovo izvaditi. Znači, riječ je o nama ljudima, stvoreni smo od zemlji, osnova stvaranja ljudi da smo stvoreni od zemlji, a poslije od kap sjemena. A bit ćemo u nju vraćeni, znači kad umrijemo, ukopavamo se u zemlju i bit ćemo proživljeni iz zemlje i bit ćemo proživljeni su u nje davno zemlji. Također kaže kauluhu ta'ala wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ihraja. Također potvrđuje ovu istu stvar. Allah dželešanu vas stvorio od zemlji, zatim će nas vratiti u nju i kaže wa yukhrijukum ihraja i ponovo će nas izvati iz zemlje, znači istom kontekstu ajet govori. A zatim kaže wa ba'da al-ba'thi muhasabun wa majziyun bi a'malihim. Kaže, a nakon proživljenja ljudi će polagati račun. Muhasabun, polagat će račun. Wa majziyun bi a'malihim. I bit će nagrađeni ili kažnjeni shodno svojim dijelima. Kaže, dokaz za to, wa dalilu qawluhu ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišenog, wa lillahi ma fi samavati wa ma fil ard, lijedzijel ladine esa'u bima amilu wa jedzijel ladine ahsenu bil husna. Kaže, Allah dželešanu pripada sve ono što je i na nebesima i na zemlji. Kaže, da bi kaznio oni koji budu loše postupali. Kaže, ovo jeđe ledine ahsenu, bil husna, a kaže, ka, oni koji budu ispravno postupali, kaže, da i nagradi lijepom nagradom na ahiretu. Naravno, sad bi ovdje mi trebali da spomenemo šta znači to ba'th, proživljenje. Šta znači proživljenje, kako to učenjaci tumače, mada se u detalji istražuju u drugim knjigama akidijskim, proživljenja, da je to u stvari, da je to vraćanje duša, insan, čovjek kada umri, smrt, definicija smrti je rastavljanje duše od tijela. Duša ostane živa, a tijelo znači, počinje da truhne, postane mrtvo. Znači, smrt je u šerijatu od izlazak duše iz tijela. Proživljenje ponovo na ahiretu je u stvari vraćanje duša u tijelo. I sad naravno ostaje ona tema gdje borave duše nakon smrti, na kojim mjestima je tako, što je tema za sebe izučava se u drugim knjigama, poput Akide Tahavije, u nju ima govora o toj temi. Kada će biti proživljenje, na koji način, kad zapuhne u rok prvi, drugi put ili tako dalje. Onda hisa, polaganje računa. Šta znači polaganje računa? Znači, zbrajanje dijela svakog pojedinačno na sudnjim danu. I džeza, odnosno kazna ili nagrada, znači shodno, znači osobi koja će završiti u džennetu ili u džehennemu, znači njegov završetak, a to znači džeza, što može značiti i nagrada i kazna. Dobro, znači ovdje nećemo ulaziti u detalje, jer ove stvari sve izučavaju na drugom mjestu i u stvari ovdje je riječ o govori o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. A ovdje je samo usput spomenuto stvar sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, to se usput pojašnjava, jer su ovo inače, znači, akideske teme koje govori o ono što se dešava na hiretu. Omen kedebe bil ba'ati kefer, kaže, a onaj ko smatra da je proživljenje laž, on je kafir. Znači, to je uvjerenje kufra. Odnosno, ko smatra da neće biti, da ljudi neće biti proživljeni, da nema sudnjeg dana. Vodalidu qavluhu ta'ala, dokaz za to su riječi uzvišenog, za'amel ladine keferu en le yub'athu. Tvrde oni koji su kafiri, da neće biti proživljeni. Što znači da vajate spomenuti da onaj ko smatra da neće biti proživljenja, da nema sudnjeg dana, da je to dijelo kufra. Kul bela wa rabbi, reci, tako mi, bit će svakako tako mi moga gospodara, le tub'athunne, sigurno ćete biti proživljeni, thumma le tu nebi unne, bima amiltum, i bit ćete obaviješteni o onome što ste radili, kako ste postupali, vadali, kadala, jesir, a to je Allahu dželešanuhu lahko i lagano. U nastavku kaže, wa arsalallahu jami'a rusul, kaže, Allah dželešanuhu je poslao sve poslanike, mubeširine i munzirin.
mubeširin, znači da, da obraduju, obvesele, munzirin, da upozori. Znači tu imamo bišare, imamo nizare, znači bišare znači kao donijeti ono radosnu vijest, obradovati ljude šta ih čeka ako budu pokorni slijedi svoje vjerovjesnike koji budu slati i nidare, odnosno koja će propast, koja će biti propast za onima koji budu nepokorni, neposlušni vjerovjesnicima. Vodalilu qawluhu ta'ala dokaza to su riječi uzvišenog rusula mubashirin wa mundirin li alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujja ba'da rusul. Kaže, i vjerovjesnike slali smo mubashirin, oni koji su obveseljavali, radovali ljude, mundirin koji su upozoravali kako ne bi ljudi imali protiv Allaha hujja. Sa poslanicima je došao dokaz protiv nas. Dokaz protiv ljudi da postoji Allah Dželešanu, da nas je stvorio, zašto nas je stvorio, da nam je objavio knjigu. Znači, vjerovjesnici i poslanici, oni su dokaz protiv nas. Da ne bi mi došli pred Allah Dželešanu i rekli, gospodaru naš, mi nemamo pojma to, da je trebalo to tako, da smo trebali ovako, da smo trebali onako. Znači, slanje vjerovjesnika, poslanika je dokaz protiv nas. Kaže, wa evvaluhum nuhun wa ahiruhum Muhammed. Prvi poslanik je bio Nuh, wa ahiruhum Muhammed, a zadnji je bio Muhammed i nema nakon Muhammeda, nema poslanika njega ni vjerovjesnika. Wa huwa khatamun nabiyyin, la nabiyya ba'de. I on je pečat vjerovjesnika, nema vjerovjesnika nakon njega. Kao što je tekst hadisa. A ovo je kuranskom ajetu došlo, Hatemu Nebijin, pečat vjerovjesnika. Vodilil qalu ta'ala, ma kane Muhammedun eba ehadi mir rijalikum, walaki rasulallahi wa hateme Nebijin. Muhammed nije otac nikog od vaših ljudi, walaki rasulallahi, međutim, on je Allahu poslanik, wa hateme Nebijin i pečat vjerovjesnika. Pečat znači završetak, kraj. Tako je podmačeno kod mufesira ehli sunneta. Jer ovi neki negiravi sad ovi novi što se pojavljuju poslanici, ovi savremeni koji je poslanik sam nagovijestio da će se pojaviti, on negira da, to, da taj ajd znači to. Pa kažu, može biti poslije njega, bit će poslanika i tvrde da su poslanici. Ovo se danas kod nas malo učestilo iz naših čak krajeva. Ovaj. Imamo sad onog tamo Americi što se proglasio da je poslanik onaj, Senad, Brković, kako se zove? Brkić, ja. I on za sve izjavio da je poslanik, i da je ne sam poslanik, ali i prorok je, kaže, proriče na dešavanje, događaje i tako dalje. Ne samo prošlost, nego zna i budućnosti. A imamo i u našim krajima se ovdje pojavila žena, poslanica i tako dalje. Znači, to je baš ona postalo u modi u zadnje vrijeme. A nagovještio je poslanik sam da će biti oni koji će tvrd za sebe da su vjerovjesnici, kada da bund, lažljivci. Kaže vodalilu ala ene nuhan evvala rusul, a dokaz da je Nuh prvi poslanik. Znači, razlika između vjerovjesnika i poslanika, govorili smo o tome, ima veliko razilaženje. Kaže, to su riječi uzvišenog Allaha ta'ala, inna uhajna ilike kama uhajna ila nuhin wa nabijine min ba'dih. Kaže, mi smo objavili tebi kao što smo objavili Nuhu i vjerovjesnicima nakon njega. Naravno, ispravno znači da je prvi poslanik da je među ljudima bio Nuh, a da je u stvari prvi vjerovjesnik, da je vjerovjesnik bio Adem alejhi selam. Znači, razlika između poslanstva i nubuvata vjerovjesništva. Da ono što je se objavljivalo Ademu alejhi selam, objava koja je bila, znači to je bila objava, znači nadahnuće vjerovjesničko. Iako on bio prvi od stvorenja, znači Adem alejhiselam bio ujedno i vjerovjesnik. A da slanje poslanika sa poslanicom, da je počelo sa Nuhom alejhiselam. Uglavnom većina učenjaka je na ovom stavu. Dobro. U nastavku kaže... Znači, idemo dotle da dođemo do onog zadnjeg dijela što je najbitnije, a to je vezano za taguta. Kažemo, kul ummetin ba'ata Allahu ilaiha rasula.
kaže svakom umetu, svakom narodu, svakoj skupini. Narod, kad kažemo ovdje, kad se kaže narodu, kad slat je poslanik, kad kaže narod, ovdje se ne misli ono današnjem terminu, kako mi mislimo narod. Da neko sad kaže, dobro, ako je došao, spominut ćemo taj ajet, kad kaže on velidu kao ta'ala, o lekad batna fi kulli umetin, mi smo svakom, mi smo poslali svakom umetu, svakom narodu, svakoj skupini ljudi, poslanika, ni'abudullaha wa shanibu tagut, da Allah dželešanuhu, da Allah dželešanuhu obožavaju i da se kloni taguta. Kaže on, min Nuhin ila Muhammed, svakom umet smo slali poslanika od Nuha do Muhammeda. Kaže, ja'muruhum bil ibadet ila, naređivali su da se čini ibadet samo Allah dželešanuhu vahdehu, wa yanhahum, a zabranjivali su min ibadet tagut, a zabranjivali su da se čini ibadet tagutima. I onda spominje ovaj ajet. Samo da se vratim na ovo, znači to kad se kaže da su slati poslanici svakom narodu, misli se u današnjem poimanju naroda, u smislu da neko kaže, jel, pa dobro, koji je poslanik slat Rusima, koji je njima poslanik slat, koji je poslanik slat Japancima, koji Kinezima, koji Indijcima i tako dalje. Ne misli se u tom kontekstu narod, umet. Znači, umet, misli se u kontekstu umet, skupina ljudi kojima je slat poslanik ili nakon njega vjerovjesnik. وافترض الله على جميع عبادي الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. Ovo ono što smo malo prije spominjali, kaže وافترض الله, Allah dželešanuhu je učinio farzom, obavezao je svim njegovim robovima, učinio je obavezu kufru bi taguta, učinio je kufr u taguta, wal iman bila, i da imaju iman u Allaha dželešanu, vjerovanje u Allaha dželešanu. Eto ova tema koju mi sad otvaramo, a to je riječ o tagutu i šta to znači i kako to razumjeti u kontekstu onog što sam na početku malo prije spomenuo. Ali ćemo ići ovdje do kraja, što je ovaj, da se vratimo ovdje na ovo što je spomenuo u knjizi, pa ćemo onda vratiti na ove druge komentare da malo proširimo. Pa on kaže, kale ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, rekao je ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, wa ma'na tagut, značenje taguta, značenje taguta, mislim, definicija taguta, šta je to tagut? U stvari, ovo je jedna od tih definicija. Inače, kod učenjaci kad govori o tagutu, oni imaju različite definicije, a uglavnom svode se sve uglavnom na jedno. Ovo što navodi Ibn al-Qayyim ovdje, o stvari što prenosi od njega, mada su i prije Ibn al-Qayyim učenjaci neki spomenuli, ne ovim decidnim riječima, kako on rekao, nego malo drugačijim riječima, čak i Džerir Taberi u svom tefsiru tako spominje. Kaže, značenje taguta, ova definicija koja ovdje naveo, jedna od, kako kažu učenjaci, jedna od najcjelovitiji, koja obuhvata sve vrste taguta. Kaže, značenje taguta, kaže, ma te džaveze bihil abdu, inače u nas poznato ono, da je tagut ma ubide min dunila, ono što se obožava mimo Allaha dželešanu. Međutim, to je jedna vrsta taguta, da se nešto obožava mimo Allaha dželešanu. A ovdje ova definicija koja naveo Ibn al-Qayyim, znači ona je cjelovitija. Ma težaveze bihil abdu haddahu min ma'budin au matbu'in au muta'in. Kaže, tagut je ono sa čime rob pređe granicu, kaže, od ma'buda, od ono što se obožava, matbu'in, od ono što se slijedi, muta'in, ono od onoga čemu se biva pokoran. Od ono što se obožava, pređe granicu, što znači pređe granicu? Znači, pređe granicu, digne nas, kad kažemo u ovom prvom, pređe granicu neki rob Allahov u opođenju prema ma'budi, ono što se obožava, znači digne nešto mimo Allaha dželešanu na stepen božanstva. I time, znači, učini to što obožava, učini ga tagutom. I zato učenjaci kažu, znači, tagut, pod tagut spadaju, znači, kipovi, evlije, kaborovi šehida, dobrih ljudi i tako dalje. Znači, sve to ulazi pod tagut. Kaže, onda metbuin, evo metbuin, ono što se slijedi. Ko se slijedi? U islamu muslimani slijede ulemu. Kako može biti ulema? Tagut. Ulema koja je ispravna ulema,
istinski učenjaci, oni ne mogu biti taguti. Kao što kaže Ibn Uthejmin u svom komentaru koji je preveden kod nas tri načela, kaže od onih, znači tagut od onih koji se slijedi, znači odnosi se ovdje na ulemu, ali ulemu znači tu dijelimo na dvije skupine. Ulema, ispravna ulema, bogobojazna, koja znači radi po svome znanju, ispravno znanju, znači oni ne mogu naravno biti taguti. Nego, kaže, misli se na ulema usu, na znači lošu, zločastu ulemu koja šta radi? Poziva u dalalet, poziva u novotarije, poziva ohladivanje harama i oharamljivanje halala. Na tu se ulemu odnosi. Znači, tako da skupina ulemi koja je na ovom stepenu može biti tagut. E sad, naravno, naglašimo to, vi ćemo poslije, znači, kad se, ako se nešto nazove taguto, ne mora znači da automatski mora biti kjafir taj ko se nazove taguti. O tome su učenjaci govorili. Dalje, ovo treći, kaže, evo muta'in, da se priđe granca u opođenju prema onom kome se biva pokoran. Kome se biva pokoran? Emirima, namjesnicima. Znači, tako da imamo ovdje tri ove, znači, u tri stvari se može upast u tagustva. U onome što se obožava, pa se digne nešto na bima, lažiš onda stepen božanstva, pa postane tagut. Svejedno, bilo to zadovoljno sa time ili ne bilo zadovoljno. Onda, ono što se slijedi, a slijedi su ulema, učeni ljudi. Znači, skupina od njih može, biva, ulazi u tagute, skupina ne ulazi, naravno, koji su ispravni. Treći, oni ima koji se biva pokoran, a to su namjesnici, vladari. Ko od vladara biva tagut? Biva tagut onaj, znači onaj, kako kaže šejh Uthejmin, kaže umera usu, namjesnici zlo, koji rade po zlu, pozivaju u zlo, odnosno, znači rade suprotno onome što Allah Džešanu i njegov poslanik što su naredili. U to ulaze, znači oni potpadaju pod tagut, a to ćemo vidjeti poslije kada navede, kada je naveo pet vrsta taguta na ruusehu, znači glave taguta, najbitniji taguti koji će doći poslije, kaže otava gitu kethirun, kaže mnogo je taguta u ruusehu hamse, a glavni su od njih pet. Pa će navesti njih. Znači, to je ta definicija koju je navio Ibn Kajmi, ona je najopširnija. Jer ako budu ono definiciju klasičnu, što se spominje, definicije taguta, da se kaže tagut je ma ubide min dunila, tagut je ono, kaže, sve što se obožava mimo Allah Želešanu. Onda tu fali još jedan dodatak, a to je vahuva radin bihi, a da je on zadovoljan. Što se obožava mimo Allah Želešanu, a da je on zadovoljan s time. Što? Jer danas kršćan obožava Isu alaihi selam, znači, učinili su ga tagutom, učinili ga božanstvo, digla sebi božanstvo, međutim, on nije zadovoljan s time, niti je on je odvraćao od toga, prema tome ne može se on kao on, vjeruje se, nazvati tagutom. A znači njihovo ponašanje je to da obožavaju taguta, digli su ga na stepen taguta, a u stvari on sam po sebi nije tagut. Znači ne možemo njega nazvati. Također znači poznate učene ljude koji neko digne na stepen taguta, recimo danas imamo klasično da recimo kabor imama Šafije, koji u Egiptu, pa dođu ljudi, upućuju određene vrste ibadeta kod njegovog kabura, što je širk, znači digli su ga na stepen božanstva i onda sam, neko će reći, pa dobro, je on tagut, onda imam Šafija tagut, znači ne možemo reći da on tagut, znači to što oni radi pogrešno, to je djelo širka, a ne može se nazvati neko ko je bio na haku, na istini, ko je bio ispravan da se on naziva tagutom. I o tom su učenjaci govorili i ovo naglasili, da ne bilo zabune oko toga. Dobro, onda nabraja ovdje Muhammed ibn Abdul-Vehab, na kraju nabraja tih pet vrsta taguta. Kaže, prvi od njih je, kaže Iblis. Kaže Iblis, la'anehullah. Kaže Iblis, da ga prokune Allah subhanahu wa ta'ala. Oko ovog ovdje, da li prilikom spomena Iblisa, da li je propisano da se on prokune, da se kaže lanetullahi alihi ili nije, ima oko toga razilaženje učenjacima, skupina smatra da to nije propisano, skupina smatra da je propisano priliku spomenu njegovo ime da se kaže lanetullah. Jedini dokaz Kur'ana imaju da to je da Allah šanu kaže la'anehullah, Allah šanu ga proklinje.
a ne da prilikom njegovog spomenu Kur'anu kaže lanetullahi ali. Dobro, što je tema za sebe nije bitno. Znači, prvi od taguta koji se navodi i tako uglavnom u tefsirskim ajetima gdje se spominje riječ tagut u Kur'anu, jedno od značenja, poznati značenja je to i tako prevodi uglavnom Besim Korku da je u stvari tagut u stvari iblis. Iblis, znači, narodno, misli se ovdje na šeitana koji poziva u ibadet nekom drugom ima Allah dželešanuhu. I naravno dokaz za to je mnoštvo, znači ne treba se oko toga objeđivati, a dovoljno riječ uzvijek ovo elem ahed ilikum ja beni adem ella ta'budu šeitan innehu lekom adumu mubin. Zar nisam se dogovorio, obavezao vas potomci Adema, da la ta'budu šeitan, da ne činite ibadet šeitanu, da ga ne dižete na stepen božanstva, a mi tu danas imamo, znači danas imate, čak imate sektu, ako je možemo tako nazvati, jel, koji sebe smatraju da su obožavaoci šeitana, obožavaoci šeitana u arapskom svijetu ima i ta sekta, odjel od one koja ima na zapadu, koji su obožavaoci sotoni, kako je nazivaju. Znači, sekta prava koji obožavaju iblisa, koji obožavaju sotonu. Njihov argument zašto ga treba obožavati, kaže zato što je on bio prkosnik i jedini smio se usprotiviti Allahu Dželešanu i zaslužuje da i tako dalje. Glavno, znači, oni koji pozivaju zlo, oni su u toj skupini. Oko toga da je iblis, jel, da je tagut, oko toga nema, ne treba se ubeđivati, to je jasno ko dan. Onda imamo, kaže, drugi kaže men ubide vahuva radin, kaže onaj, kako spominje ovdje Muhammed Abdul Vehab, kaže onaj koga obožavaju vahuva radin, a on je zadovoljan sa time. To je primjer faraona, bili su ga ljudi obožavali i on je bio zadovoljan, svim pozivao u to. Kaže sljedeće va men idda še'en min ilmi l'gajbi, kaže onaj ko tvrdi da nešto zna od gajba, misli se ovdje gajba onog mutlak, gajba, opće gajba, a ne onog koji se krade od džina, od džina koji prisluškuju naredbu od Allaha dželešanuhu koje dolaze melecima pa nešto ukradu, pa poznato kako je opisano u hadisima. To je znači treći. Znači, prvo smo rekli iblis, pa onda onaj ko se obožava zadovoljan s time, to je druga vrsta taguta. Treća, kaže, onaj ko tvrdi da zna gajb, znači oni koji proriču sudbinu, gataju. Četvrtu, men da'a nase ila ibadeti nefsi, onaj ko poziva ljude da njega obožavaju. Koji poziva ljude da njega obožavaju, također ovo, znači, ovo ulazim, znači klasičan primjer faraona koji poziva ljude. Omen hakema, imamo ovu stvari kod nekih sekti unutar islama, kod muslimana, recimo kod sufija, kod rafidija, neki sekte su unutar njih upale u ovo tagutstvo. I peto kaže omen hakeme bi gajri ma enzel Allah, sudi mimo onog kako je Allah Dželešanu objavio. Znači vladar koji ne vlada po šerijatu. To je peta vrsta taguta. To je on spomenuo ovdje na ovom mjestu. Što se tiče ovog petog, ko ne vlada po šerijatu, ako se sjećate, ne znam, nismo, čini mi se da nismo ovdje govorili, ja sam govorio na drugim mjestima, da po pitanju toga šta učenjaci smatraju, u stvari, kako učenjaci tumači to koji vladar koji ne vlada po šerijatu, kada je on postaje kjafir, a kada nije kjafir, to je poznato, o tome smo govorili. Ja sam to govorio na više mjesta i vrlo bitno se to zna zato da se ne pravi generalizacija. Da se ne pravi generalizacija i da se ne bude džahil u umu, a bitna je stvar, sa njom se puno barata. Čovjek ako ne zna ovu stvar, može potpast pod određeno pogrešno tumačenje ovog pitanja. A ja sam to spominjao, znači preleću na brzinu, znači učenjaci nesuđenje po Allahovom zakonu dijeli u tri neka stanja. Kaže vladar koji
koji ne vlada po Allahovom šerijatu i smatra da je vladanje po nečemu mimo šerijata bolje od šerijatskog vladanja, nema razilu među učenjacima da je taj vladar kjafir. Znači, ovdje je vrlo bitna stvar, vraća se na njegovo uvjerenje. Drugi vladar koji ne vlada po šerijatu, u praksi nije uspostavio šerijat, a smatra da je svejedno vladao po šerijatu ili vladao po nekim drugim tam zakonima, francuskim, engleskim, britanskim, britanskim, američkim i tako dalje. Znači, svejedno, kad nisto je to stepeno. Također, većina učenjaka navodi da je i ova osoba, ili skoro da nima razilaženja, da je ova vladar, da je on keafir. Ostaje treće stanje. Vladar koji ne vlada po šerijatu, u praksi ne vlada po šerijatu, ali je ubijeđen da je najbolji zakon, da je islamski zakon i da je obaveza vladati po tom zakonu, međutim on u praksi ne vlada po njemu. Oko ovog trećeg postoji razilaženje među učenjacima, je li time izašao iz islama ili nije izašao iz islama, ona poznata tri stava učenjaka za ovu osobu. On ovdje također pravi razliku, kaže, ovdje se izdvaja vladar koji u osnovi je uspostavio vlada se po šerijatu, a u nekim pitanjima naginje zbog strasti, mita i tome slično, ne vlada po šerijatu, kaže on, jel, po iđmau, on nije kjafir, nego slijedi svoje strasti. A znači, onaj kojeg imaju razilaženja, znači to je vladar, znači koji je u praksi ne vlada po šerijatu, znači opći zakon koji je uspostavljen u toj državi gdje on vladar je ne islamski, ne šerijatski. A on smatra, ubijeđen je da je po šerijatu vađib da se vlada i da je šerijat najbolji zakon. Oko toga, znači, ima poznata tri stava učenjaka. Prvi stav učenjaka da je to djelo kufra, da je kafirom, da time izlazi islama. Druga skupina učenjaka smatra da nije kafir, da izlazi islama. Na tome su tri velika učenjaka ovog umeta. To su Šejh Ibn Baz, Ibn Uthejmin i Albani, koji ne smatraju ovako vladara, ne smatraju ga kafirom. I treća skupina čaka koji kažu da ovdje se gleda taj vladar, ako je on promijenio zakon iz šerijata u nešerijatski, on je postao kafir, a ako on naslijedio, a neko prije njega promijenio iz šerijatskog zakona u nešerijatski, naslijedio vlast koja nije šerijatska, kaže on time nije postao kafir, ako ubijeđe naravno da je važi vladati po šerijatu i radi na tome. Uglavnom, to su tri poznata stava učenjaka, ovo sam samo govorim zato da bi znali, jel, da ne bi crno-bijelo razmišljali po ovom pitanju. Iako, znači, za sve trojicu ovih vladara, sve ove vrste vladara, se kaže da je tagut ako ne vlada po šerijetu. Naziva se tagutom. Pa zato kaže mnogi učenjaci, kao što Abdurrahman Berra kaže, to znači da neko može da se potpada po definiciju ili pod naziv tagut, a ne mora biti kafir. Jer ova osoba koja ne vlada po šerijetu, a smatra da je šerijet najbolji zakon, da je važi vladati po šerijetu, ali u praksi ne vlada, i smatra ga velika skupina učenjaka da nije kafir, da nije time izašao iz islama, i što je bliži stav, Allah zna najbolje, znači on, znači po svom vanjskom ponašanju potpada pod definiciju taguta, međutim nije kafir, znači osoba može biti tagut, a da nije time izašao iz islama. Tako ulaze u tu skupinu, ovo što smo malo prije spomenuli, znači i vladari, loši koji ne vlade po šerijatu, i ulema, znači koja poziva da laletnu vatariju i tako dalje i tome slično, halalju i harame i obrnuto, znači ona kad, znači nije u svakom stanju, iako se smatra potpada definiciju taguta, i nije u svakom stanju da se ne može na nju spustiti kufr, nego se gleda pojedinačno koje je djelo uradi koje izvodi iz islama. Što je ovdje, znači normalno, mi se ovdje ne treniramo da bi kako bi tekfirili, spuštali propis na nekog, nego ovdje radimo na tome da pokušamo razumjeti ove mesele da ne bi u praksi pravili greške. Ovdje sad jedna vrlo bitna stvar. A to je pojašnjenje koje je došlo ovdje. Znači imamo ovdje se vraćam na komentar koji tri načela koji je od Saliha Usajima, poznatog šeha, koji je jako fino i kvalitetno obradio komentar ovog tri načela. Pa je on prilikom govora ovdje gdje govorimo o tagutu, o definiciji Ibn al-Qayyima koja je najobuhvatnija i da se spominju pet ovih glavnih taguta koje spominju Muhammed ibn al-Wahhab, i kada on spominje da su te tri vrste tagutstva koje se vraćaju, tagutstvo u ibadetu, tagutstvo u slijeđenju, tagutstvo u vladanju, u pokornosti.
To smo govorili o tome i kako može biti, na koji način može biti. A onda on ovaj, prilikom govora ovdje, kada smo malo prije rekli, da Allah Džešanuhu, kada kažemo vaftarada Allahu ala džemil ibadi kufre bi tagut veli iman bila, kaže Allah Džešanuhu je naredio svim robovima kufr u taguta i vjerovanje u Allaha. E tu dolazimo do momenta sad kako razumijeti ono što malo prije pričao na početku. Da imamo muslimane koji nikad nisu čuli za ni za taguta, ni kufru taguta, ni to poznato, a musliman sebe tretira i mi ih ubrajamo muslimane. Kako može biti musliman, a nema kufru taguta? Jel? To je ona stvar koja je vrlo bitna, ona ako se ne razumije, onda možeš lahko upasti u tu klopku da ti dođe neki ovi koji pogrešno razumijevaju ove stvari tekfirske, tagutske i da ti složi priču i da ti oko sebe sve protekfiriš zbog ovog pogrešnog razumijevanja. Ispravno razumijevanje ovdje, kao što kaže ovaj šejh, kaže nakon normalno, šejh Muhammed Abdulvahab navodi kuranski ajet la ikrahe fi din, nema prisile u vjeru, kad tebejjene ruštu minel gaj, jasna je uputa, rušt, uputa koja je došla s pravim putom sa islamom, minel gaj od zlablude, kaže feme jekfur bi tagut, onaj ko vjeruje, kaže onaj ko učini kufr, znači nevjerovanje, negiranje taguta, tagut je sve ono što se obožava mimo Allaha Džešanuhu, u općoj toj definiciji, ili ovu trostruku koju smo malo prije spomenuli, kaže o ju'min billahi, vjeruje Allaha Džešanuhu, fekad istemseke bil urbet ili vuthha lan fisana meleha. Kaže, on se uhvatio najčvršće veze, koje veze? La ilaha illallah se uhvatio, od koje se ne odvaja, znači jake veze. Vuska znači jake veže, snažne veze, la infisale leha, znači la inkata, znači koja se ne prekida, ne može se prekinuti ta veza. O čemu je ovdje u stvari riječ? On ovdje u stvari tumači i to je tačno i tek se ovako može razumjeti. Da u stvari kufr u taguta i vjerovanje u Allaha Džešanuhu, znači iman bila, u stvari to znači la ilaha illallah. I to je ključ razumijevanja. Na u stvari, kufr u taguta i iman u Allaha, to je u stvari la ilaha illallah. I to nam objašnjava to kako da sad razumijemo to, kako mogu biti naši roditelji muslimani, a nemaju kufr u taguta. Čim imaju la ilaha illallah. U stvari, oni su rođeni kao muslimani, tako da nema potrebe da ilaču i da ulazi u islam, rođeni kao muslimani. Ali kad kažemo gdje im je kufr taguta, znači osoba koja izgovori la ilaha illallah i vjeruje la ilaha illallah, razumije la ilaha illallah, ona činila kufr taguta. I to je rješenje razumijevanja ovog. Kako? Pa zato što la ilaha znači negacija, nema božanstva. Negacija imamo, koje božanstva? Nema božanstva. To je ovdje negacija. Znači, nema božanstva koje zaslužuje da se obožava, da se uputi njemu ibadet, ili Allah ovdje potvrda, osim Allaha Dželešanuhu, on jedini zaslužuje da se uputi, on je istinsko pravo božanstvo. Znači, to je znači lalahila, negacija, da i postoji jedno drugo božanstvo koje zaslužuje da se upućuje ibadet, ili Allah, osim Allaha Dželešanuhu, on jedini zaslužuje da se upućuje ibadet. Znači, to je u stvari, la ilahe, znači, to je kufru taguta. Znači, nema nikog mimo Allaha Džešanu ko zaslužuje da mu se čini ibadet, to je kufr u taguta, to je tagut, sve što se obožava mimo Allaha Džešanu, to je tagut, to je la ilaha illallah. A znači, illallah znači potvrđeno da se upućuje ibadet samo Allaha Džešanu, to je iman billahi. Time, znači, kufr u taguta u stvari la ilahe. A iman billahi je illallah. Time, znači, to se dvoje vraća na la ilaha illallah. Tako da jedno drugo upotpunjava. I ono što je došlo u hadisu, men kale la ilala, ko kaže la ilaha illallah, znači izgovori riječima la ilaha da bi primio islam, da bi ušao u islam. U kefere bima jubedu min dunillah. I kaže, učini kufru, ono što bavim ima Allaha Džešanuhu, znači potvrđi ono prethodno. Kad izgovorio la ilaha illallah, treba razumjeti da je to kufru taguta. To sam potvrđio prethodnu stvar. Onda mu je zabran njegov imetak i njegova krv, znači privatom ga vanštinom kao muslimana, a račun će polagati kod Allaha Džešanuhu, hisabu halala. I to je ključ razumijevanja ovog. I odate dolazi problem kod nas, kod ovih koji preteruju u tekfir, pogrešno ga tumači i razumiju, da oni bukvalno hoće i traže sad od ljudi koji živi u praksi, da su oni učinili kufru taguta. Stvar da on zna i čuo da je on učinio kufru taguta da bi ga prihvatio kao muslimana. A onda su još dalje, pa onda nakaradno tumači tog taguta.
Znači u osnovi, znači ispravno, šta znači kufr taguta? Da ti imaš uvjerenje, da ti imaš uvjerenje da sve što se obožava mimo Allaha dželešanu, da je to tagut, da nije dozvoljno, da treba kufr u to učiniti i znači da se treba boriti protiv toga, pa jasno to kako su učenjaci govorili, da treba znači biti uvjeren toga, da treba se kloniti taguta, vjerovati da je tagut kafir i tako dalje, u onim momentima gdje je kafir, te detalje, to se pojašnjava, to učimo. Znači, to je ono uvjerenje koje se traži od nas. A ne pogrešno u praksi, znači što imamo kod ovih pogrešno tumačeva stvar, da ti u stvari moraš da protekviriš ovog vladara, onog vladara, počevi od arapskog svijeta, počevi ovdje kod našeg svijeta, ili među nama ovdje kogoga neko protekviri, da moraš učiniti kufr u njeg, da bi ti sačuvao svoj iman. Znači, to je budalešna čista, to je nakrad, to je bolest, to je nenormalna stvar. I ne samo to, nego su došli još dalje, da smatraju da u stvari, da je taj kufr u taguta, da je u stvari protekvirit ko je kjafir i tagut, da je to u stvari, da je to, kaže, ibadet. Kaže, tekvir je ibadet. Da tekviriš ljude oko sebe, da je to ibadet. Da se time približavaš Allahu dželešanu. Naravno, nema dokaza za tako nešto. A poznate obrnuta rečenica kod ulemi. Kaže, ma te abadan Allahu bi tekviri nas. Allah dželešanu nije učinio ibadet, tekvirimo ljude. To je propis, poznato da postoji propis u fiku, akidi, izučava se šta je kufr, šta izvodi islama, šta ne izvodi, ali da sada tebi postane stvar u životu bitna, da o njoj razmišljaš, se baviš njome, ko je kufr, ko je tagut, je li ovaj ili nije, od pojedinačno ljudi, da kažem, mi sad živimo u zemlji, gdje sam vlada po Allahovom zakonu, imamo muslimana, lacke, onda moraš učiniti kufr u njeg. Primjer radi sad, kažem, evo, konkretno. Ima vladara koji sebe tretira muslimanom, mi ga ubrajamo muslimane, poput Bakira, on je na vlasti, a ne vlada po šerijatu. Znači tagut. Moraš učiniti kufru taguta. Ako ne učiniš kufru tog taguta, ti si kafir. Znači on tako razmišlja, idu oko toga. To je kod njih jasno kod dan, oko toga nema dileme. I ko to ne kaže, on znači nije uspostavio kad je temelj vjeri. Fali mu. Koji mu temelj fali? Koji kufru taguta mu fali. Ima on imanu Allaha, kaže. On kaže la ilaha illallah i klanja i posti, međutim nije učinio kufru taguta i zbog toga kaže nije upotpunio dio vjere i on je kjafir i on i njega. E onda drugi koji njega ne tekfiri ovog ovdje i on je kjafir i tako lančano, znači idu u krug, tako da ostane jako mala skupina od onih mumina među njima. Naravno što je bolje, što je devijacija, to je budalešna čista, znači ko tako išlo, znači nije uopšte, šta je bilo smo malo prije nas ovdje, znači. I sad normalno taj dijapazon tih stvari koji izvodi islama kod njih jako široko, ono. Pomažu se muslimanci pognuti s kjafirom protiv muslimana u borbi, kada je to djelo kufra izvod islama i odmah protekvir. Znači, kada bi to mišljalo lokom, pa to nije znači, bilo ni Endulus uopšte muslimana, gdje je bilo za vrijeme krstaških ratova muslimana, sve su bilo ratova pomagali s jedni s drugim, ako bi tako tumačili nakaradno. Znači, to je zaista velika devijacija ovu temu, znači propis koji treba izučavati, koji treba znati, ali onako kako slučajno ljudi pojasni kako su šerijatski tekstovi došli i poznato od ulemi. A ne na ovako, na ovaj devijantni način koji postoji u praksi, koji je veliki bela i veliki musibet, kod onih koji pogotovo uđu, vrate se vjeri i prvo što nauče ovo, nakaradno nauče ovu stvar. I onda liječenje toga je, znači, veliki proces. Jako je teško te ljude izliječiti i vratiti u normalu. E sad kad tome dodamo, još ovome dodamo, ulazak u parlament, glasanje. Sve sto, demokratija, sve sto, kufrijati, kaže, kufrovi nad kufrovima. Ko učini kufr u te kufrove, kaže, imana mu nema. Ko ne protekviri takve koji smatraju da je to ure, i oni su kjafri, tako. To je budalešna ludost čista. Ako bi neko od vas pitao, pa dobro, čekaj, zašto nije kufr parlament u kojem se ne vlada po šerijatskom zakonu? Zašto nije kufr nesuđenje po Allahovom zakonu? Ovdje smo spomenuli, većina učenjaka smatra da onaj koji je na vlasti ne vlada po šerijatu, a ubijeđen da je šerijat najbolji zakon, da je vađi po njemu vladati, smatra da to nije djelo kufra. Kako što ga ne tekfiri? Znate zašto? Zato što vladanje po šerijatu u osnovi nije ibadet. Vladat po šerijatu, znači ti si na vlasti i sad trebaš postaviti. Znači, to nije bad, nije to ko namaz. Znači, razlika između namaza, posta i zekata. Znači, razlika između toga i suđenja po šerijatu, traženja te hakuma, traženja presude kod onog ko ne vlada po šerijatu, vlada po šerijatu, parlament, tako, to su sve međuljudski postupci, to nisu ibadeti. I kad oni postaju kufr, širk, onog momenta kad osoba smatra, negira da je to u islamu, vađib i obaveza. Znači, negira ono što je u Kur'anu i Sunnetu.
E onda si prešao u granicu. A što u praksi radiš to, uletiš tu i radiš to, znači nije samo to djelo kufr u osnovi, nego mora ti faliti ubjeđenje. Zato učenjaci ovdje, kad kaže ušao u parlament, ne vlada po šarijetu, vraćati prvo šta mu je ubjeđenje. Ako ubjeđenje da je to halal da u redu, sa tim ubjeđenjem si izašli islama. A sami upadu najviše haram, veliki grije i opasno za njegov iman. Znači, da ovo razumije, znači, u tome je pojenta, ako neko rekao, dobro, ne kontam ovo, šta, kufra, ovo, što je ovo kufra, ne kufra. Nije isto, onaj koji digne, znači, na stepen činjenje sežde kipu, koje nema sumnje da je to širki kufr, da osoba ode pred kipa koji se obožava, učini seždu. To je kufr, zato što je sežda ibadet. Digni tu vrstu ibadeta, da se onda istovremeno digne ulazak u parlament, nevladanje po šerijatu, tretiranje demokratike, glasanje svakako ne ima veze sa akidom, da se to digne na stepen kufra i širka kao da je čovjek učinio seždu kipu, znači to je devijacija koju imamo u praksu. I tu su oni pogriješili. Da su izjednačili ulazak u parlament, nevladanje po šerijatu, glasanje, izbore, koje smijurija, smiješno, digli su na stepen činjenja sežde kipu. I normalno da su došli do tog rezultata. I da su, i onda ko to nauči, od početka pogrešno to nauči. I koncentriše svoje vjerovanje, svoju akidu na te stvari. Parlament, tehakum, asladina, od tog izučava. I to postaje glavna stvar. Znači, on normalno ide u ulicu, samo razmišlja ko je uletio u taj kufr, ko nije uletio u taj kufr. Ne može zaspati, ne skonta, nisam ovo pretakvirio. Mogu mirnog srca da zaspim od sekirancije koje je kufr. Znači, to je smirja, znači, to je bolest. Pogotovo što je, znači, na pogrešan osnovi izgrađeno kako se to tumači. I zato je vrlo bitno da ovo, znači, slobodno, znači, ako imate neke nejasnoće, neku šubu, pitajte. Nemojte dozvoliti, znači, da se to gomila kod vas i da jedan put vidiš ga puku, otišao tamo na avion i ufatli ga, nije uspio otići u Siriju. Prolupio čovjek to tamo, pretekvirio sve živo, samog sebe svaki dan pretekvir dva puta. Znači, to je bolest, to se dešava, zaista. Zato, znači, treba ove stvari učiti, izučavati i u najmanju ruku nije ti jasno, pitaj. Ne znam koliko sam uspio da vam dostavim ovdje. Ja sam ovdje bio pripremio ovdje definicija, tako da što su govorili učenjaci iz tefsira i tako dalje, učenjaka savremeni. Znači, sve te definicije uglavnom vraćaju se na isti kalup, a buhvata i ova Ibn Kajimova definicija. Tako da nije potrebno kod toga da nam uzima to puno vremena. I najbitnija ovdje stvar koju sam malo prigao, to je, znači, da ovo razumijevanje taguta, da je, znači, greška se dešava i zašto se upada u tekfir zbog toga. Što se hoće to razumijenje kufru taguta da se spusti u stvarnost. Da je neka država, neka vlast, da su oni taguti. Onda su ošli daleko. Vi znate kako je to u praksi? Ne samo da tekfiri ono koje je na vlasti, da je on kjafir, jer je tagut. Nek tekfiri njegove ministre koji ga pomažu. I oni su taguti jer ga pomažu. Tekfiri policije i vojsku, jer policija i vojska čuvaju tu tagutsku vlast. Onda imamo policiju, šta će policiju, oni su taguti. E kako što ti uraditi u tagutskoj policiji? Kraješ tagutsku policiju i ti skjafir i tako da. Znači, to su budalešna kojima nema kraja. Znači, ko se ufati u to, ko uroni u to, znači, zaista se šeitan poigrava sa njim. Ja molim Allah dželešanu da poveća fiku vjeri, da nas uči bogobajaznijim i da nam ove stvari učini jasnim onake kakve jesu u šerijatu. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilejk. Innal islama bada ghariban. إنما دعوة إسلامية